Krijah Zmajić, direktor i osnivač multimedijalnog servisa Sense, stručnjak za evropske politike i proces proširenja Evropske unije. Dobrodošli u vijesti Al Jazeera. Evo, čuli smo, petak nam se bliži još nekoliko dana. Da li će se uspjeti uskladiti ovaj SSP i mehanizam koordinacije i objaviti popis stanovništva? Nisam optimista. Predsjedništvo kao državni organ koji strateški vodi poslove međunarodnih odnosa u ime Bosne i Hercegovine de facto treba potpisati izvještaj kojeg će pripremiti Vijeće ministara. Međutim, po principu funkcioniranja predsjedništva BiH, odluka neće biti puno važna ukoliko srpski predstavnik u predsjedništvu takvu odluku, odnosno izvještaj, ne potpiše. Svi izgledi u ovom trenutku su takvi da gospodin Ivanić neće podržati taj izvještaj Vijeća ministara i da znači neće biti izvediv na terenu Evropske komisije kojem će biti upućen taj naš izvještaj. Što to znači za Bosnu i Hercegovinu? To znači dalje odlaganje procesa evropske integracija ili pak, reći ću grubo, neka vrsta političkog mešetarenja pri dobijanju jednog po jednog glasa unutar evropske institucije, prije svega mislim na Evropski parlament, koji će opet svojim lobističkim kanalima pokušati izvršiti neku vrstu uticaja na Evropsko vijeće i vijeće ministara u Briselu, kako bi se makar našla određena manjina da prihvati našu aplikaciju koja de facto i činjenično, dakle, imajući u vidu ta četiri generalna uslova za odobravanje naše aplikacije, nijedan nisu ispunjeni. Donekle se najviše otišlo u reformskoj agendi, međutim, prema federalnoj vladi ispunila se 1/3 postavljenih uslova od ukupno nekakvih 70-ak kontrolnih mehanizama za ispunjenje agende, dok međutim po nezavisnim analitičkim podacima, uključujući i moje, znači se radi o tek 1/5 uslova iz reformske agende da je ispunjeno i to prije svega na pravno, rekao bi, proceduralnoj ravni. Po pitanju standarda stanovništva, po pitanju drugih reformi koje čine život dostojanstvenijim u ovoj zemlji, zapravo još nisu ni dotakle ni penzionere, ni mlade, ni zaposlene, ni nezaposlene, ni strane investitore i sve drugo što zapravo čini reformu ozbiljnom reformom. Evo, upravo u oči razgovora čuli smo da je u Banja Luci u toku sjednica entitetskog parlamenta gdje se raspravlja mogućem prestanku učešća srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama. Kako komentarišete ove postupke i da li Republika Srpska može objaviti sama svoje rezultate popisa? Republika Srpska kao entitet ima svoj zavod za statistiku i gledajući činjenično taj problem, taj zavod za statistiku Republike Srpske može se poslužiti dijelom statistike, odnosno popisnih podataka koji se odnose na Republiku Srpsku. Budući da je zavod za statistiku Republike Srpske sastavni dio ukupnog statističkog mehanizma Bosne i Hercegovine. Međutim, pitanje opet validnosti, kao što iz Republike Srpske postavljaju pitanje validnosti podataka koje će objaviti Državna agencija za statistiku. Sve u svemu, ovo je prepolitiziran slučaj, bez nekog temeljnog razloga i naravno prije svega zbog činjenice da su uskoro lokalni izbori, makoliko neki analitičari pa i javnost podcjenjivali te lokalne izbore, govoreći o tome da se na tim izborima biraju lokalni funkcioneri i tako dalje. Lokalni izbori su vrlo bitan indikator opšteg izbornog raspoloženja u zemlji i sasvim sigurno su indikacija opštih izbora za 2 godine. Znači li to da SSP u stvari zavisi od Milorada Dodika i Željke Cvijanović i stava iz Republike Srpske, jer Ivanić čeka taj zvaničan stav? Da, znači proceduralno, apsolutno da, jer je takav mehanizam odlučivanja u zemlji ustanovljen Daytonskim mirovnim ugovorom. Međutim, čak i kada bi Ivanić dao saglasnost na taj izvještaj, čime bi de facto Bosna i Hercegovina doista iskoristila jedan momentum povoljan unutar Evropske unije i nadoknadila makar dio 10 izgubljenih godina na putu evropskih integracija, nisam siguran ni najmanje da bi taj sporazum mogao imati drugu stranu verifikacije, to je Hrvatska. Prema tome, imajući u vidu političku situaciju u Hrvatskoj, zapravo jedan totalni raspašo. Ja sam uvjeren da to neće biti ni na dnevnom redu, čak ni trećerazrednih organa vlasti. Ali svakako ste rekli da je ovo sve politika po vama. Da li možda Ivanić prebacuje lopticu na Milorada Dodika da on donese tu konačnu odluku? Pa mislim da je Ivanić doista jedan od najinteligentnijih političara na balkanskoj sceni po mom iskustvu, posmatrajući ga i na međunarodnoj sceni, na brojnim međunarodnim forumima, konferencijama i drugim oblicima njegovog spoljavanja kao političara i ličnosti, to bi također i ja mogao zaključiti. Tim prije što je Dodik ličnost koja apsolutno i mimo izbora zapravo uživa u produciranju i generiranju kriza. Međutim, u ovom slučaju doista je politika izrodila toliko međusobno nepovjerenje na planu izbornih rezultata da je teško očekivati bilo kakav kompromis ukoliko svaka strana misli da je ona druga strana želi prevariti i na takvoj osnovi se doista ne može doći do nekog kvalitetnog kompromisa. Evo, večeras ćemo saznati odluku
odluke Entitetske Narodne skupštine Republike Srpske. Da li je moguća nova blokada državnih institucija? Evo, podsjećamo se, 2007. godine tadašnji visoki predstavnik Miroslav Lajčak nametnuo amandmane koji sprečavaju u stvari moguće blokade. Ta odluka tadašnjeg visokog predstavnika Lajčaka se odnosi, koliko je meni poznato, samo na odlučivanje na vijeću ministara, dakle na nivou vijeća ministara, i u tom slučaju je direktiva propisala da se nijedna odluka vijeća ministara koja ne ide na subodlučivanje na parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine ne može usvojiti ako bilo koji srpski ministar u vladi, odnosno vijeću ministara, ne bude za takvu odluku. Što se tiče parlamenta, ta se odluka na njega direktno ne odnosi i mislim da po tom principu ne bi moglo doći do krize vlasti u BiH. Međutim, imajući u vidu da Dodik de facto živi na generiranju kriza, posebno u odlučujućim momentima svoga vladanja, nije isključeno da prvo već u narednim satima budu povučeni srpski predstavnici, odnosno predstavnici RS-a iz, recimo, Agencije za statistiku i drugih agencija koje blisko sarađuju na pitanju popisa stanovništva, a potom će sasvim sigurno uslijediti direktiva svom biračkom tijelu, odnosno svojim, pardon, političkim predstavnicima u državnim institucijama vlasti da apstiniraju od odlučivanja po svim pitanjima koje se tiču odluka na nivou države. Moramo se složiti da se igra sa budućnošću zemlje. Ovo su jako krupne stvari. Sasvim sigurno. Kako će se ovo po vama završiti? Pa evo vidite, jedan tračak optimizma može biti, recimo, činjenica da cijeli opozicioni blok u Republici Srpskoj danas na vanrednom zasjedanju, na hitnoj sjednici Skupštine Republike Srpske, nije prihvatio ništa od onoga što je temelj zahtjeva vladajuće koalicije, tražeći u stvari kompromis, tražeći funkcioniranje državnih institucija i vrlo glasno dajući do znanja da zapravo odstupanje RS-a iz državnih institucija je još veća šteta za samu Republiku Srpsku u momentumu u kojem se sada svi nalazimo. I na putu evropskih integracija, u procesu donošenja vrlo bitnih zakona na nivou zemlje u kontekstu stvaranja poslovnog okruženja za strane investicije, zakonodavstvo o radnim odnosima, socijalnoj politici itd. I to su pitanja koja se direktno odnosi na građane u Republici Srpskoj i de facto bi Dodik takvom jednom svojom opozicionom igrom u ovom trenutku moguće mogao izvući mnogo više štete nego koristi. Vidjet ćemo kako će se ovo sve završiti. Nadamo se kako treba. Hvala vam puno. Naš gost je bio Zakarija Smajić, direktor i osnivač multimedijalnog servisa Sens, stručnjak za evropske politike i proces proširenja Evropske unije. Hvala na pozivu.